Prošle nedelje smo imali izborno takmičenje u Bačkoj Palanci i prvenstvo Vojvodine u mini kajaku. Najbolji rezultat imala je Biljana Cvjetić koja je u B finalu bila prva. Dobro su veslali Ivana Savić, Gorana Srimirović, Luka Stojanović. Nastavili smo tu tradiciju sa 3-4 takmičenja u užem izboru za reprezentaciju. Imaju sljedeću šansu imaju u oktobru za novo izborno i dobra sezona iza nas. Znači u dva dana imali smo dva takmičenja. Sljedeće nedelje nam dolazi prvenstvo Srbije u mini kajaku isto za djecu do 13 godina. Posle toga idemo u Sombor i na kraju završavamo sezonu sa državnim prvenstvom za starije kategorije.